Nedeljko Dukić iz Kneževa optužen za pokušaj ubistva novinara BN Televizije Vladimira Kovačevića na dan napada telefonom je pozvao boksera Marka Čolića iz Banja Luke, koji je još ranije za ovaj pokušaj ubistva pravosnažno osuđen na pet godina zatvora. Ovo je utvrđeno analizom međusobne telefonske komunikacije Dukića i Čolića, koji je danas u Banja Lučkom okružnom sudu vijeću prezentovao operativni analitičar MUPA Srpske Miroslav Kostrešević. Na osnovu podataka utvrdio sam da je 26. augusta 2018. godine Dukić sa svog telefona pozvao Čulića oko 11 sati i 44 minute i poziv je trajao 33 sekunde. Svjedočila je i Dukićeva djevojka Nikolina Stanković, koja je kazala da je iz njenog stana policija oduzela crveni duk sa kapuljačom koji je koristio optuženi. Prema njenim riječima Dukić je 2018. godine u septembru otišao kod brata u Sloveniju. Govorio mi je da će ići, ali ne znam kada mi je to rekao. Nazvao me 10. septembra i rekao da je kod brata Petka u Sloveniji. Poslije sam se neko vrijeme čula s njim i telefon je postao nedostupan. Jednom sam pitala njegovog brata Petka gdje je, a on mi je rekao da je sve ok i da je bolje za mene da ne znam gdje se nalazi. Stankovićeva je kazala da zna da su se Dukić i Čolić družili i viđala ih je zajedno. Ponovo je svjedočio i Kovačević, On je ponovio da su napadači imali crvene dukseve sa kapuljačama i istakao da Dukića nije prepoznavao i da mu to niko nije ni tražio. Kovačević je ranije kazao da je prepoznao Čolića kao napadača, dok drugog napadača nije ni dobro vidio. Svjedočila je i Snježana Macanović, čistačica zgrade u kojoj Kovačević živi. Ona je ponovila da je dan nakon napada čistila krv na ulazu u zgradu, te da se tada pojavio muškarac u vozilu koji je potom ugledao i uzeo odbačenu metalnu palicu. Ja sam prije nego što će on doći namjeravala da pokupim smeće ispred zgrade. Ja ne znam ni šta je palica. Da taj čovjek nije naišao, ja bih tu palicu bacila u smeće. Minut je falilo, rekla je Macanovićeva. Dukića terete da je Kovačovića pokušao da ubije zajedno sa Čolićem, koji je za to pravosnažno osuđen na pet godina zatvora. Napali su ga 26. augusta 2018. godine pred njegovom zgradom u naselju Obilićevo u Banja Luci i pretukli metalnim teleskopskim palicama. Kovačević je zadobio tešku povredu na gnječenje mozga, te više lakših povreda po glavi, usni, uhu, ramenu, nadkoljenici i potkoljenici.